izgubili smo i zvanično 70 miliona eura zbog, pa možemo li reći, ogromne neodgovornosti prema građanima ove zemlje. Evo, ja da bi nekako približila građanima o kolikom iznosu je zapravo riječ, reći ću da je Vijeće ministara ovoliko novca izdvojila za kupovinu zgrade uprave za indirektno oporezivanje, ali sam vidjela danas informaciju da je vlada Hrvatske početkom ove godine za 55 miliona eura kupila 21 linearni akcelerator koji je potreban za liječenje onkoloških pacijenata. Da, tačno tako. Evo, prije svega iskoristit ću priliku da pozdravim vaše gledalce i naravno goste u našem studiju. Nažalost, ovo pokazuje vrh ledenog brijega, odnosno koliko je sistem odlučivanja ili različiti nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini jedan veliki teg koji otežava kretanje Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Nažalost, mi smo u takvoj situaciji da evo bilo koji kanton ili bilo koji entitet, ukoliko Valrem izrazi sumnju prema bilo kojem obliku reformskog paketa ili njegovog dijela, može usporiti kompletan proces približavanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji, odnosno na neki način može otežati taj put. Nažalost, čini mi se da ako zanemarimo taj iznos o kojem ste govorili, jel, radi se o 70 miliona, možda ono što je puno teže i što će imati neke dalekosežne posljedice, taj gubitak povjerenja, prije svega građana u vlast, a s druge strane gubitak povjerenja Evropske unije u vlast da mogu isporučiti reforme, odnosno reformsku agendu koju su sigurno obećali. I to je, nažalost, u velikoj mjeri problem ne samo trenutni, nego, nažalost, to će se reflektovati u budućnosti. Ja mislim da ovo što danas imamo i, nažalost, ovaj iznos o kojem danas govorimo nije konačan, da ćemo opet u budućnosti svjedočiti nemogućnosti dogovora kada je u pitanju kurs Bosne i Hercegovine, odnosno kada je u pitanju zauzimanje ispravnog puta ka Evropskoj uniji, jer ponekad imam dojam da mi nismo najbolje razumjeli Evropsku uniju. Evropska unija, kao što vidite, funkcioniše po principu daj i uzmi. Što znači da morate ispuniti određeni set reformi u određenom planu koji je Evropska unija predvidjela i morate na neki način barem za jedan korak se približiti Evropskoj uniji da bi za uzvrat dobili određena sredstva koja su na neki način garancija da ste vi ispunili to što se od vas tražilo. Međutim, mi smo, čini mi se, a to je možda nekako već pomalo ušlo u taj naš mentalitet, mentalni sklop, da nas je humanitarna pomoć u velikoj mjeri odvikla od rada i od činjenice da u savremenom biznisu da biste nešto dobili, morate nešto dati. I u principu, ako očekujemo da će se neko smilovati i dati nam određena sredstva, zaista smo mi daleko od toga. Evropska unija je jedan birokratski, ali vrlo ozbiljan birokratski aparat koji naravno ima određena pravila igre koja vam predstavlja, vi ste samom činjenicom da ste prihvatili da budete dio te priče, da ste prihvatili da budete dio procesa približavanja Evropskoj uniji, prihvatili ta pravila igre i to znači da svako sa svoje strane treba učiniti određeni napredak, pomak i naravno pregnuće da bismo mi na neki način govorili o ispunjavanju reformskog procesa i u konačnici da bismo govorili o planu ekonomskog rasta i razvoja što je na neki način Evropska unija i pripremila za nas. Da, nekako se čini kako, stiče se dojam kako mi ove reforme koje radimo, radimo zbog Evropske unije, a ne zbog sebe. Reforme su prije svega zbog građana Bosne i Hercegovine. Vi kad zaista pogledate ili uđete u bilo koji dio sistema ili načina na koji ova zemlja funkcioniše, vi vidite da su reforme potrebne. Sama činjenica da imate bilo koju instituciju, nivo vlasti, koji može blokirati put Bosne i Hercegovine ka Evropsku uniju, najbolje govori da su reforme potrebne. Znači, ako pogledamo penzioni sistem, ako pogledamo zdravstveni sistem, ako pogledamo ekonomiju, plan rasta, razvoja i tako dalje, mi vidimo u stvari da u svakom tom segmentu su potrebne reforme zato što imamo određene tromosti. Ako je potrebno nekoliko mjeseci da dobijete građevinsku dozvolu, ako je potrebno nekoliko mjeseci da otvorite ili pokrenete biznis, da likvidirate biznis, da pribavite potrebne dozvole. To zaista govori da moramo krenuti ozbiljno
u reforme, odnosno da moramo na neki način razmišljati da je možda naš sistem trom ili prespor i da on jednostavno teži ili vapi da bude reformisan. Ono što je još jako važno kada govorimo o reformskom sistemu, kada govorimo o načinu na koji bi Bosna i Hercegovina trebala učiniti taj korak, Evropska unija Bosnu i Hercegovinu ne posmatra izoliranu. Ona nju uvijek stavlja u kontekst zemalja Zapadnog Balkana. Kada je rađen plan rasta, on je rađen za Zapadni Balkan. Mm-hmm. Znači, Bosna i Hercegovina kad radi reforme, to ste dobro primijetili, te reforme su prije svega zbog nas da bi nas učinili konkurentnijim na tom jedinstvenom tržištu kome Evropska unija teži, a vidjeli ste sami da u stvari Evropska unija kroz svoj reformski paket govori o jedinstvenom regionalnom tržištu koji podrazumijeva slobodan tok novca, kapitala, roba, usluga i tako dalje. Vi da biste uhvatili priključak i bili jel u toj zoni slobodnog regionalnog tržišta, vi morate učiniti reforme kako bi se pripremili za takvu utakmicu. Jer to je vrlo ozbiljna utakmica sa vrlo ozbiljnim igračima koji su u ovom trenutku većina njih daleko ispred nas i da bismo na neki način bili konkurentni ili parirali tim igračima, mi moramo zaista raditi na reformskom procesu, odnosno moramo ispuniti ovo što Evropska unija od nas zahtjeva.